Ali ona njega napala. Pred nam. Kasnije, kad budeš ključ, pozove sami. Možeš. Danas smo dakle u posjeti ovom sjeveroistočnom dijelu Federacije Bosne i Hercegovine, Gradačac, Orašje, Brčko i u Gradačcu smo upravo razgovarali o projektima koji se tiču i vlade federacije, odnosno koji su sufinansirani iz vlade federacije. Došli smo da vidimo šta je to što možemo završiti, da damo tome prioritet i šta je to što možemo otvoriti novo, a da također ima velike izglede da uspije. Pa uvijek se u gradarstvu to, dakle, neizostavno vrti oko kule Zmaja od Bosne, jel? Vrti se svakako i oko ovog najvećeg spomenika borcima iz proteklog rata, dakle, najveći Ljiljan u Bosni i Hercegovini. Pričali smo i o komunikacijama, industrijskim zonama, tako da nam je sad jasnije šta su prioriteti gradarstva kad je u pitanju odnos općine i odnos vlade federacije. Mi ćemo, kao što je to bilo i do sada, nastaviti aktivno pomagati ovaj nivo vlasti općine koje držimo da su, kad je u pitanju infrastruktura, daleko najefikasnije kad je u pitanju transferi iz vlade federacije. Iskoristili smo priliku da ovaj radni sastanak u okviru radnog sastanka, znači, izanaliziramo dosadašnje projekte koje vlada federacije u saradnji sa gradom Gradačac provodi na prostoru našeg grada i da, evo, usaglasimo aktivnosti koje su pred nama, a koje se tiču javnog poziva koji vlada federacije raspisala u okviru potpore kroz kapitalne transfere nižim nivoima vlasti, gdje očekujemo, dakle, da dobijemo podršku za realizaciju projekta azbest cementa u Gradačcu, te još neki za nas jako važnih kapitalnih projekata na području grada Gradačac. Također, evo, zamolili smo i premijera da svojim autoritetom utiče da određene aktivnosti koje se tiču izdavanja građevinskih dozvola za realizaciju projekta rekonstrukcije starog grada u Gradačcu ubrzamo i da što ranije krenemo sa tim projektom. I vjerujemo da će ova uspješna saradnja biti nastavljena i u narednom periodu.